Centralna mevska svečanost povodom 12. grebi ulevela dana rođenja posljednjeg božjeg poslanika Mohameda Salelahu Alehi Veselem za područje Međlisa Islamske zajednice Puračić održana je sinoć 19. novembra 2018. godine u Džami i Džemata Lukavac grad. Prigodno predavanje održao je direktor Behrambegove medrese magistar Ahmed Hatunić. U ime domaćina velikom broju džematlije obratili su se glavni imam Zijed Efendija i Tarike Efendija Ganović, a mevlutski program su izveli imami Međlisa Islamske zajednice Puračić. Puračić. Poslije Mevluda ispred džami je druženje džematlija uz kahvu i kolače. Obilježavanje dana rođenja poslanika Mohameda Alehi Salama nastavlja se i u narednom periodu mevluskim svečanostima u džematima. Posjećanja radi do 24. novembra otvoren je konkurs za najbolji literarni rad za učenike 8. i 9. razreda osnovne i prvog razreda srednje škole u povodu Mevluskog mjeseca. Mevlu za žene u džematu Poljice centar planiran je 24. novembra 2018. godine subota poslije podne namaza u džematu Poljice centar. Predavanje će održati profesor Amina Karić, koordinatorica Odjela za brak i porodicu Međlisa Islamske zajednice Puračić. Mevlu za mlade, mreža mladih u džematu Hrvati Ahmići održat će se 2. decembra 2018. godine, nedilja poslije akšam namaza u džami džemata Hrvati Ahmići. Predavanje na temu vrijednosti koje sreći vode održat će Hafiz Amar Bašić. Javna trebina U okviru ovih manifestacija planirana je za 3. decembar 2018. godine ponedjeljak u 18. sati Velika sala Centra za kulturu Lukavac. Humanizam Mohameda Alehi Selama, a predavač je Hafiz dr. Elvir Duranović.